Dobar dan svima. Danas ćemo pričati o gastrulaciji, pričat ćemo o indukciji, o tome kako geni i neki signalni molekuli mogu da utiču na diferenciranje ćelija, samim tim i na razviće. Pa da se podsjetimo prvo, kad smo pričali o individualnom razviću čoveka, mi smo rekli da se zigot mitotički deli, brazda i da nastaju blastomere. Ćelije su sve sitnije zato što se dešavaju mitotičke deobe bez rasta ćelija i u jednom trenutku da nastane masa tih ćelija blastomera koja liči na dudinju. Ono što nismo rekli da se ta dudinja zove morula, ali evo sada je rečeno. Dakle, ta nastala dudinja, taj stupanj pre blastocista zove se morula, a zatim se ćelije, te blastomere razmiču i nastaje blastula koja se u slučaju razvića čoveka zove blastocist. Dalje, nastanak blastule će da inicira dalje procese, odnosno nakon brazdanja sledi proces gastrulacije koji će da podrazumeva sada to kretanje i na određen način organizaciju tih blastomera koje će da se organizuju u slojeve i da daju 3 klicina lista: endoderm, mezoderm i ektoderm. Ovdje vidimo taj proces kako od oplođene jajne ćelije, od zigota, nastaje stupanj od 2, pa 4, 8 ćelija, zatim dudinja, ta masa blastomera koji se razmiču, nastaje blastocist i prilikom gastrulacije, odnosno tog kretanja blastomera, pri nastanku 3 klicina lista, gastrula će da se formira. Ona, za razliku od blastule koja je jedna loptasta struktura, za razliku od blastule, gastrula je izdužena, jer ona će u jednom pravcu da se izdužuje, da se formira i uspostavi glaveni region, repni region i na nivou gastrule da se uspostavi bilateralna simetrija. 3 osnovna klicina lista su već pomenuti ektoderm, endoderm i mezoderm. Samo da kažem da je ektoderm spoljašnji sloj, mezoderm je središnji, a endoderm je unutrašnji sloj. Sama unutrašnjost gastrule zove se gastrocel, a otvor kojim gastrula komunicira sa spoljašnjom sredinom zove se blastopor. Tokom procesa gastrulacije ti pokreti blastomera se odvijaju na određen način, tako da se na osnovu pokreta blastomera prilikom gastrulacije mogu razvrstati sljedeći pokreti i to su invaginacija, involucija, ingresija, delaminacija i epibolija. Da vidimo šta je svaki od tih pokreta. Invaginacija je takav pokret gdje dolazi do uvlačenja sloja blastomera u još uvijek postojeći blastocel, tačnije unutrašnjost još uvijek postojeće blastule, pošto se sve ovo dešava tokom procesa gastrulacije prilikom nastajanja gastrule. Zatim, involucija je premeštanje sloja blastomera u unutrašnjost opet postojećeg blastocela, ali se taj sloj blastomera raspoređuje uz ovaj spoljašnji sloj. Dakle, premeštanje u unutrašnjost, ali raspoređivanje uz spoljašnji sloj. Ingresija bi bila premeštanje pojedinačnih blastomera ili, pod znacima navoda, upadanje u blastocel. Ovdje slikovito možemo vidjeti kako pojedinačne ćelije
kako se kreću ka unutrašnjosti postojećeg blastocela, odnosno ka unutrašnjosti još uvijek postojeće blastule. Delaminacija bi bila da od jednog sloja ćelija, to je od blastoderma, da se obrazuje još jedan sloj. Znači od jednog sloja obrazuje se još jedan. A epibolija kada se ćelije dele i taj sloj ćelija koji nastaje deljenjem obrasta ovaj drugi sloj ćelija. Dakle, ćelije se dele i obrastaju ovaj drugi sloj ćelija. Pomenuta tri klicina lista formiraju sve organe i tkivo organizmu u procesu organogeneze. Od unutrašnjeg klicinog lista endoderma nastaće crevni sistem, nastaće pluća, pankreas, epitel traheja, jetra, a od mezoderma će nastati mišići, tu spada i srce, krvni sistem, organi za izlučivanje, za razmnožavanje, to jest polni organi, unutrašnji skelet i vezivna tkiva. Kad kažemo vezivna tkiva, mislimo tu i na masno tkivo, na koštano tkivo i na hrskavičavo tkivo, između ostalog, dok od ektoderma nastaju koža, čula i nervni sistem. Ali kad kažemo koža, tu mislimo i na kožne tvorevine, a to su nokti, dlake, kožne žlezde, zatim perje i tako dalje. U tom procesu nastanka tkiva i organa zapravo dolazi i do diferencijacije ćelija. Ovdje samo imamo još jednu šemu gdje vidimo šta nastaje, odnosno neki primjeri organa koji nastaju od ta tri klicina lista. Dakle, tokom organogeneze, kada nastaju tkiva i organi, dolazi do diferencijacije ćelija. To znači da će ćelije dobiti tačno određenu ulogu i funkciju u organizmu. To jest, od jedne oplođene jajne ćelije nastaće na stotine različitih ćelija i svaka od njih imaće tačno određenu funkciju u organizmu. Ćelije, tako kako će imati različitu funkciju, počet će da se razlikuju i u načinu svog metabolizma u zavisnosti od toga od kog klicinog lista su nastale. I te sve ćelije ipak moramo imati u vidu da potiču od jedne oplođene jajne ćelije koja ima isti set genetičkih informacija. I to je pitanje na koji način od jedne tako iste genetičke informacije jedne oplođene jajne ćelije nastane na stotine različitih diferenciranih ćelija. Kada posmatramo oplođenu jajnu ćeliju, za nju se kaže da je totipotentna, a to znači da jedna oplođena jajna ćelija može da da bilo koju ćeliju. Ali to ne važi uvek, nego samo dok postoji stupanj od 2, 4 i 8 blastomera. Samo na tom stupnju bilo koja od tih blastomera može da se razvije u potpuno zasebni organizam. I upravo je to slučaj kod dizigotnih blizanaca, kada se na nivou dve ćelije, znači kada se podeli na dve ćelije, svaka od te dve ćelije, te dve blastomere, može da nastavi da se deli i kasnije razvija kao zaseban organizam i tako nastaju ti monozigotni blizanci, znači jednojajčani blizanci, a u slučaju dizigotnih blizanaca zapravo
će se desiti da će u ciklus, odnosno u mejozu, krenu dve primarne oocite i da nastanu dve jajne ćelije i samim tim će obe biti oplođene. To je razlika između dizigotnih, gdje će biti oplođene dve jajne ćelije, i monozigotnih, gdje će biti oplođena jedna, ali kada se zigot podeli na dve ćelije, svaka od te dve može nastaviti dalje razvići kao zaseban organizam. Ko je zadužen za tu početnu diferencijaciju ćelija? Pa informacioni molekuli razvića, tu spadaju različiti proteini, različite RNK, među njima i informaciona RNK, koji se nalaze u jajnoj ćeliji. Ti molekuli nisu ravnomerno raspoređeni po ćeliji, pa kada se zigot podeli i kada nastanu dve ćelije, pa 4, 8 i tako dalje, onda će doći do neravnomerne raspodele tih molekula razvića među ćerkama ćelijama. To će uticati na to da te ćelije počnu da se razlikuju u hemijskom smislu i da svaka sad, pošto sadrži različite molekule razvića, je heterogena u tom smislu i počeće da sintetiše određene signalne molekule kojima će da privlači druge ćelije, ali i određene signalne molekule zahvaljujući kojima će biti osjetljiva na signalne molekule iz nekih drugih ćelija. I u tim međusobnim kontaktima ćelija jedna ćelija uticat će na drugu u procesu diferencijacije i ta pojava da jedna ćelija utiče na diferencijaciju susednih zove se zapravo indukcija. Na kraju još da kažemo da preko te indukcije, a i morfogena, sad ćemo da vidimo, ćelije mogu međusobno da komuniciraju. Bilo da se dodiruju ili da se ne dodiruju. Mogu, u zavisnosti od toga koje signalne molekule sintetišu i oslobađaju, mogu ostvarivati kontakt i međusobno uticati na diferencijaciju i mogu da se udružuju, da se kreću kroz embrion i po embrionu tako raspoređuju, ali i ne moraju nužno da se dodiruju, već na osnovu sinteze određenih signalnih molekula mogu da utiču jedna na drugu. Tako da i neke ćelije koje su udaljene mogu da utiču međusobno na diferencijaciju. Pa ti signalni molekuli koji se sintetišu na jednom mjestu oslobađaju i utiču na diferencijaciju drugih ćelija zovu se morfogeni. Ti morfogeni mogu da se i kreću kroz tkivo i one ćelije koje se nađu u blizini tih morfogena su njima i najizloženije, jer je tu u blizini samih morfogena najveća koncentracija tih molekula, ali kako se udaljava ćelija od morfogena, tada je koncentracija tih molekula i manja, jer ona sa udaljenošću od tih samih molekula njihova koncentracija slabi. S tim u vezi, u zavisnosti od toga da li se ćelija nalazi baš u blizini ili dalje od tih signalnih molekula, u samoj ćeliji će da se pokrenu i neki drugačiji, odnosno različiti geni koji će uticati i na diferencijaciju i otuda objašnjenje kako mi dobijemo toliko raznovrsnih ćelija od jedne oplođene jajne ćelije. Dakle, razlog je u tim signalnim molekulima koje oslobađaju ćelije i zahvaljujući kojima utiču na diferencijaciju drugih ćelija. Toliko za sada i nastavit ćemo ovu priču